Žene, žrtve rata, nezadovoljne su sadašnjim položajem. Kao i mnogi drugi, i one su odlučile da progovore i natjeraju vlast da ih pogleda. Republika Srpska jedina je u regionu koja nema pravni akt kojim bi se regulisala naša prava, istakla je predstavnica Udruženja žena žrtava rata Božica Živković-Railić. Razumijevanja nadležni imaju. I samo to. Ali nemamo status od javnog interesa, što nam je veliki problem i u finansiranju i u okupljanju i u iznošenju naših zahtjeva, pa nam je dakle između ovih obaveza koje bi Republika Srpska trebala da ima prema ženama koje su preživjele torturu i silovanje, i sam način funkcionisanja udruženja je za sada u velikom problemu. Podjela Srba između sebe samih je nešto najgore što se može desiti, istakle su žene žrtve rata Srpske, komentarišući sastanak udruženja proisteklih iz prethodnog rata sa predstavnicima Republike Srpske u parlamentu BiH u vezi sa smjenom predsjedavajućeg predstavničkog doma Šefika Džaferovića. Desetine Srba leži u zatvorima, nisu na nekom terenu bili, morali su da dokazuju svoju nevinost. Pa neki on dokaže svoju. I ja sam bila u zatvoru, ni za šta nisam bila kriva i morala sam biti godinu dana u zatvoru, a nema nikakvog razloga. Muško je, nek dokaže, što se mene tiče. Predsjednik parlamenta Srpske novinarima se nije obratio za govornicom, već je iz njegovog kabineta stiglo saopštenje u kome se navodi da će uložiti sve dodatne napore kako bi pravno bio regulisan položaj ove kategorije, ističući neophodnost pružanja sve moguće pomoći onima koji su stradali u prethodnom ratu.